Vrednost radova na izgradnji saobraćajnice u kompleksu Energane Senjak je oko 6,5 miliona dinara, a finansira ih gradska toplana. Završavamo radove, privodimo kraj u stvari radove na uređenju kompleksa Senjak. Danas se postavlja završni sloj asfalta, time će biti završena izgradnja ove saobraćajnice interne kojom će se kretati cisterne mazuta u narednoj grejnoj sezoni. Ostaće nam da sredimo nakon toga još nešto u ovom kompleksu, ali je ovo bila najveća investicija što se tiče ove godine. Radove je obišao pomoćni gradonačelnika Pirota Bratislav Ćirić, koji je tom prilikom istakao da sva javna preduzeća u Pirotu, čiji je osnivač lokalna samouprava, posluju pozitivno jer imaju podršku osnivača. Ovo što smo danas videli, to je završetak asfaltiranja na toj saobraćajnici u okviru kompleksa Senjak i to po meni predstavlja u neku ruku i kraj jednog velikog investicionog ciklusa koji je obuhvatao i izgradnju nove energane, obnovu toplovoda, izgradnju upravne zgrade. Ovo parterno uređenje, da kažem, neki sam kraj tog jednog velikog investicionog ciklusa. Naravno, i ljudi iz gradske uprave i ljudi iz gradske toplane već razmišljaju o sledećim koracima i ja ne sumnjam da će se već uraditi pripreme za jedan naredni veliki investicioni ciklus koji će po svemu sudeći obuhvatati i uvođenje nekih novih energenata i opšte omogućavanje bolje i kvalitetnije usluge koje pruža javno-komunalno preduzeće gradska toplana, naravno na zadovoljstvo svih korisnika daljinskog grejanja u Pirotu. U toku je i završna faza unutrašnjeg opremanja upravne zgrade toplane.